Odlukom Skupštine Republike Srbije od 6. maja 2020. godine ukinuto je vanredno stanje koje je uvedeno 15. marta povodom pandemije COVID-19, a iz tog razloga formiran je i krizni štab koji je u koordinaciji sa Vladom Republike Srbije doneo niz mera u cilju zaštite života i zdravlja našeg stanovništva. Rezultat svih ovih aktivnosti su sačuvani ljudski životi, ali i brojnim merama privredni potencijali što na području Republike Srbije, tako i na Mačvanskom upravnom okrugu. Od proglašenja pandemije i uvođenja vanrednog stanja, epidemiološka situacija u Mačvanskom upravnom okrugu je često bila nestabilna, ali uvek pod kontrolom naših epidemiologa. Na osnovu podataka dobijenih od Zavoda za javno zdravlje Šabac, na Mačvanskom okrugu uzrokovano je 2484 osobe, od kojih je 130 pozitivno na COVID-19, a 35 pacijenata je izlečeno. Prema podacima Policijske uprave Šabac, oko 7600 lica se nalazilo u samoizolaciji, koje je policija svakodnevno preko svog call centra kontrolisala i proveravala, i pored svojih redovnih aktivnosti. Veliki doprinos u suzbijanju epidemije dali su zdravstveni radnici u opštoj bolnici Šabac i Loznica, i našim domovima zdravlja, koji su bili prvi u kontaktu sa oboleljima. Pored policijske uprave Šabac i pripadnici Vojske Srbije iz garnizona Šabac su bili ti koji su pružali asistenciju i kontrolisali sprovođenje naloženih mera. Komandanti gradskih i opštinskih štabova su svakodnevno sprovodili mere kriznog štaba i bili u svakodnevnom kontaktu sa okružnim štabom, a istovremeno brinuli o najugroženijem stanovništvu, merama ekonomske pomoći koje su sprovođeni uz pomoć velikog broja privrednih subjekata i volontera na terenu. Mediji na području Mačvanskog upravnog okruga svakodnevno su obaveštavali građane o epidemiološkoj situaciji kroz razna saopštenja komandanta okružnog štaba, ali i komandanata naših gradova i opština. Ovim povodom koristim priliku da se zahvalim svima koji su dali doprinos da epidemija ostavi što manje posledica na zdravlje naših građana. A tu pre svega mislim na zdravstvene radnike, pripadnike policije i vojske, zaposlene u lokalnim samoupravama, Crvenom krstu, velikom broju volontera, medijima, ali i na sve građane, posebno one starije od 65 godina koje su se disciplinovano ponašali i poštovali mere koje su naložene od strane državnih organa. Ukidanjem vanrednog stanja, vanredne mere ostaju na snazi u okviru proglašene epidemije od posebnog značaja. Iako je situacija pod kontrolom, virus je i dalje u populaciji i još uvek imamo obolelih. Iz tog razloga samoodgovornost naših sugrađana mora da bude još veća, što znači da moraju da brinu ne samo o sebi, nego i o svojim najbližima, ali i okolini, poštujući sve propisane mere Republičkog kriznog štaba.